Kako je objasnio ministar Nedimović, riječ je o subvencijama u četiri kategorije, odnosno za nabavku voćarskih i vinogradarskih traktora, subvencije za mlade poljoprivredne proizvođače, za unapređenje prerađivačkih kapaciteta i izgradnju objekata za skladištenje, sušenje i zamrzavanje proizvoda. Konkursi će biti realizovani po drugačijem principu nego do sada, odnosno zainteresovani će konkurisati kod uprave za agrarna plaćanja sa profakturama, nakon čega će dobijati odluke te uprave da li je njihova investicija prihvaćena ili nije. Zatim će imati rok od 2 ili 3 mjeseca u zavisnosti od vrste investicije da je realizuju. Time se učesnicima konkursa garantuje finansijska sigurnost, a ministarstvo će moći da napravi predvidivost tokom godina i imaće u vidu kako se realizuju sredstva, rekao je Nedimović. Ukoliko preostane sredstava, bit će i drugog poziva, dodao je Nedimović i podvukao da će biti kontrola da li se subvencije koriste na pravi način. Kada je reč o izvozu srpskih proizvoda, pre svega u Kinu, Nedimović je naveo da se tržišta Kine i Rusije često posmatraju na površan način, ali da Srbiji trebaju tržišta koja nisu vezana samo za Evropsku uniju ili region. Ministar je naveo da će posle kineske nove godine u Srbiju doći delegacija iz tamošnjeg sektora prehrambene industrije. Nedimović je dodao da u narednih 15 dana očekuje javni poziv kada je reč o tenderima za navodnjavanje i to za 14 projekata kroz koja će biti investirano oko 30 miliona evra. Ministar je ukazao i da je Srbiji potrebno između 10.000 i 4.000 protivgradnih raketa da bi se uspešno branilo od grada od kojeg voćarski krajevi trpe na više štete. Prema njegovim rečima, biće izdvojena sredstva kako bismo bili bolje opremljeni za sledeću godinu, ali dodaje i da se moraju razviti i alternativni sistemi, odnosno ne samo fizička, već i financijska odbrana, koja se odnosi na domen osiguranja i to ne samo poljoprivrednih gazdinstava, već i republičkog budžeta. Ministar je podvukao da je pre nekoliko dana Evropska komisija dala pozitivan odgovor za otvaranje poglavlja 27, tako da sledi završavanje akcionog plana. Kako je istakao, 80% propisa koji moraju da se promene vezani su za poljoprivredu i životnu sredinu, što je ozbiljan posao.